Predstavnik Bosne, Borko je tu je. Predstavnik Bihaća, napredak Sarajevo. Samo jedan se može javiti, samo neka pitanja. Pitanje, Bosne. Da, da. Da, pitanje samo. Glasinac, dobro. Čelik Zenica. Šamac, dobro. Znam ja da je tu. Goraze, dobro. Banja Luka nije stigla, on je kraći. Žiljen nije skazi na ovom jednom da poći. Ja ću ići. E, predstavnic ženske lige, Rudar Prijedor. Njima je najdalje doći. Borovi. Prisutni. Dobro. Panteri. Slavija Isuća Sarajeva. 15:30, ja predlažem da mi počnemo na našu. Ništa, poštovani dame i gospodo, želim da vas pozdravim sve iz Košarkaškog saveza Republike Srpske i ove godine organizacije Premijer lige Bosne i Hercegovine u Košarku. Želim vam dobrodošlicu i ugodan boravak u Košarku Prijedor i u hotelu Prijedor. Zamolio bih sad glavnog sudiju, međunarodni šahovski sudija Nedeljko Ilić da pročita turnirski pravilnik, a poslije toga možete vi da na 20:30 dođete na prijedlog. Pozdravljam vas sviju ispred sudijskog kolegija. Turnirski pravilnik 14. Premijer lige Bosne i Hercegovine za 2015. godinu. Odmah molim vas, samo se mogu javljati kapiteni ekipa na eventualne prijedloge turnirskog pravilnika. Jedno, drugo, molim vas da izreknete jer nećemo davati nikakve odgovore na pitanja koja se odnose na relaciji pojedini republički, odnosno šahovski savez, šahovska unija, pogotovo klubovi, njihovi šahovski savez i klubovi šahovska unija. O tome nemojte postavljati pitanje, nemojte odgovore, jer ovo tek je konferencija za premijeru. Član 1. 14. Premijer Liga Bosne i Hercegovine, u daljem tekstu Premijer Liga igra se u konkurenciji senjora i žena, a u okviru plana i programa Šahovske unije Bosne i Hercegovine i Šahovskog savjeza Republike Srpske za 2015. godinu. Znači, Rudar Prijedor. Ova četiri broja. Sam da znam da će bolje uvijek ostati. Broj 2. Rudar Prijedor, broj 2. 1. Dvorovi, broj 1. Dobro. Panteri. Ja ne znam, neću ja sam sudija. Gavrićek sluče za Pantere. Zvuc Gavrićek za Pantere. I Slavija Sarajevo. Broj 3 Panteri. I Slavija. Da vidimo je li že bio ispravo. Broj 4, evo ga. Se vidi da je. Slavija. Prema tome, parovi prvo kola. Dvorovi Slavija. Rudar Panteri. Široki brijeg. Galić. Široki brijeg broj 7. Zamolio prije što počnemo, nastavimo. Ima li neko među kapitenima ekipa da ima potrebe da izmjeni osnovni sastav koji je prijavio prije što završimo izvlačenje turnijskih brojeva? Jer kad izvučemo turnijske brojeve nema nikakve. Znaš ti ti? Piši tamo. Ne sad, ne za ovo kolo, nego inače. Ma inače. A dobro, dobro, to ćemo kad završimo ovo. To ćemo kad ovo završimo. Bosna Sarajevo. Nek se pripremi Bihać. Bosna Sarajevo broj 10. Nek se pripremi napredak poslije Bihaća. Napredak Sarajevo. Bihać broj 1. Glasinac Sokolac. Broj 6 napredak Sarajevo.
ne sumnjam u Galča. Sve je ok. Sve je ok. Broj 2, Sokolac. Glasinac broj 2. Ništa, Kole. Ok, sve. Čelik Zenica. Nek se pripremi Šamac poslije njih. Čelik Zenica broj 4. Zahvaljujem. Šamac broj 9. Goražde. U osustvu Bajer je došao do izražaja sami. Broj 3. Goražde. Molim Gavrić da izvuče za Banja Luka. Broj 5. Banja Luka broj 5. Banja Luka broj 5. I Cazin. Nema njihovog predstavnika. Nisu još stigli. Ostaće. Broj 8. Znači da smo dobro vršili žreb. Da smo... Jeste. Ljiljan Cazin. Prema tome, parovi prvog kola. Bihać Bosna. Glasinac Šamac. Goražde Ljiljan. Čelik Širović. I Banja Luka napredak sada. E, molim vas, samo malo. Ima li neko potrebe da mu da uvede rezervu, treba izmjenu osnovnog sastava, znači da mu neće onih prvih šest igrača igrati. Ako ima neko da ima takav slučaj, čini se da je to Čelik bio. Evo radi. E, dobro.